U Belgorodu je nakon granatiranja izbio požar na trafostanici, rekao je na svom Telegram kanalu guverner regiona Vjačeslav Glatkov. Rekao je da je i sam izašao na lice mesta, sada slijedi rad operativne službe. Pokušat ćemo da otklonimo posljedice što je premoguće. Procenjeno vreme za prelazak na rezervni izvor je do 4 sata. Snabdevanje vodom je normalno, pumpe su prešle na druge dalekovode, dodao je guverner. Nešto kasnije, Glatkov je izvestio da je požar ugašen. Specijalisti su započeli ponovno priključenje trafostanice. U 21:17 po moskovskom vremenu, guverner je saopštio da je napajanje strujom obnovljeno. Belgorodska oblast je stalno pod vatrom Ukrajine. Prekjuče su oružane snage Ukrajine ispalile veliki broj projektila na Belgorod, ali je protivvazdušni sistem uspeo da ih sve presretne. Fragmenti su pronađeni na 15 ulica, 5 automobila je oštećeno. Od 11. aprila u regionu je na snazi žuti stepen opasnosti od terorizma. Evakuisani su stanovnici pograničnih sela.